Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje dnevnika televizije Infopuls. Viši sud u Beogradu odredio je danas pritvor do 30 dana Vranjancu Miroljubu Petroviću, koji je u ponedeljak na smrt izbo nožem suprugu Snežanu u stanu njihove ćerke na Voždovcu, a potom pokušao da sebi oduzme život. Sudija za prethodni postupak doneo je rešenje koji mu je odredio pritvor do 30 dana zbog postojanja osobitih okolnosti koje ukazuju da će u slučaju boravka na slobodi ometati postupak uticanju na svedoke, kao i da će u kratkom vremenskom periodu ponoviti krivično delo, rekla je Tanjugu portparol suda Tanja Koljanšić. Pritvor mu je određen i zbog krivičnog dela koje mu se stavlja na teret i zaprećene kazne za to delo. A način izvršenja krivičnog dela doveo je do uznemiravanja javnosti koje može ugroziti nesmetano i pravično vođenje krivičnog postupka, dodala je Koljanšić. U Skupštinskoj sali održana je komemoracija povodom smrti upravnice Galerije Narodnog muzeja Snežane Radivojević-Petrović. Gradonačelnik Zoran Antić, predstavnici gradske uprave, mnogobrojni prijatelji i kolege odali su poslednju počast tragično preminuli. Prvi se prisutnima obratio gradonačelnik Vranja Zoran Antić, koji je rekao da je Snežana ostavila nesumnjivo dubok trag. Život izjednačuje ljude, smrt otkriva istaknute, istakao je Antić. Na skupu je govorila i Jelena Atanasović, kustos Narodnog muzeja, koja se najpre osvrnula na Snežanino odrastanje i prve zajedničke trenutke provedene u kolektivu. Snežana Radivojević-Petrović sahranjena je danas na groblju Orlovača u Beogradu. Zbog tragične vesti o nasilnoj smrti upravnice Galerije Narodnog muzeja u Vranju, Snežane Radivojević-Petrović, manifestacija Noć muzeja, koja se obeležava 21. maja kao deo Evropske noći muzeja, neće biti održana u Vranju, saopštilo je rukovodstvo Narodnog muzeja. Gostujući u jutarnjem programu Pčinjsko jutro televizije Infopuls, Nataša Stamenković, saradnik preškolske ustanove Naše dete, istakla je da je konkurs za prijem dece u njihovu preškolsku ustanovu istekao juče. Ali uprkos tome, roditelji i dalje mogu predati zahtev svakog ponedeljka. Po njenim rečima, za radnu 2016-2017. Godinu ima oko 360 mesta, a za sada se prijavilo oko 200 roditelja. Preškolske ustanove su u obavezi da zakonom obuhvate svu decu koje su obavezne da pohađaju pripremni preškolski program i tu su izašli u susret svim roditeljima. Do 31. maja biće objavljeni spiskovi primljene dece svih vrtića na oglasnoj tabli uprave. Mi smo u obavezi da do 31. maja objavimo spiskove primljene dece. I to ćemo naravno i uraditi na oglasnoj tabli uprave, ali i svih vrtića za koje su roditelji konkurisali. I ukoliko se roditelji nisu puno interesovali da li je za taj vrtić oglašeno mesto za prijem dece recimo 2014. ili 2013. godište, imaće priliku da naknadno dođu kod nas. Ukoliko vide da recimo na spisku nije njihovo dete primljene dece, onda će doći kod nas da se dogovorimo koji je taj prvi sledeći vrtić koji bi mogao da primi dete. Mi oglašavamo mesta uvek sa jednom izvesnom rezervom, jer nikada zapravo ne znamo koja će potreba roditelja biti. Tako da, znači, tu postoji određena fleksibilnost i mi se, kažem, eto, trudimo da maksimalno izađemo roditeljima u susret i da primimo i obuhvatimo svu decu koja su nam konkurisala, odnosno roditelji. Na pripremni preškolski program obavezna su deca rođena od 1. marta 2010. godine do 28. februara 2011. a mogu se upisati i deca rođena do 31. avgusta 2011. godine kao i mlađa deca. Kada je reč o potrebnoj dokumentaciji za celodnevni boravak, roditelji i pored popunjenog zahteva treba da donesu izvod iz matične knjige rođenih deteta ili kopiju, potvrdu da su u radnom odnosu i ako su osigurani obrasce za osiguranje. Za poludnevni boravak potreban je izvod iz matične knjige rođenih i popunjeni zahtev. Poljoprivredno-veterinarska škola Stevan Sinđelić u Vranju danas je obeležila 26 godina svog postojanja. Povodom toga organizovana je priredba na kojoj je prikazan film o školi i izvođenju nastave.
Profesorka Poljoprivredno-veterinarske škole Snežana Stošić izdvojila je ovu školu od ostalih jer je jedna od prvih ustanova u gradu koja primenjuje zajedno teorijsku i praktičnu nastavu u cilju da osposobi svoje učenike za dalji rad. Ovaj dan je veoma značajan za našu školu koja danas slavi svoj 26. rođendan. Od osnivanja do danas škola Stevan Sinđelić je u stalnom usponu i kolektiv naše škole neprekidno i neumorno radi na usavršavanju kako bismo bili u trendu savremenog obrazovanja u Srbiji. Možda smo jedni od prvih ustanova u gradu koja pokušava da uvede model dualnog obrazovanja, to je mogućnost da učenici primenjuju teoriju u praksi i da lakše dolaze do posla. Zamenik gradonačelnika Dragoljub Stevanović razgovarao je danas sa Suzanom Tasić, direktorkom filijale Vojvođanske banke u Vranju, o realizaciji projekta Olimpijski karneval koji će se održati u našem gradu u susret predstojećim 31. Olimpijskim igrama u Riju. Program će sadržati i takmičarski deo gde će najbolje plasirana škola iz Vranja imati priliku da se sa pobedničkim školama iz ostalih gradova bori za nagradu u vrednosti od 100.000 dinara za opremanje škole sportskim rekvizitima. Osim u Vranju, ova manifestacija biće organizovana i u Šapcu, Bečeju, Ivanjici, Bačkoj Topoli, Zrenjaninu, Bajnoj Bašti, Pirotu i Apatinu. Zamenik gradonačelnika Dragoljub Stevanović izrazio je zadovoljstvo zbog održavanja ovakvog događaja u Vranju. Naši sugrađani, osim što će podreti mlade takmičare, imaće priliku da vide izvođenja originalnih karnevalskih elemenata, koje će prezentovati Centar brazilske kulture. Iskreno se nadam da će Vranje biti dobar domaćin, istakao je Stevanović, i dodao da će grad pružiti punu podršku organizaciji karnevala. U velikoj sali Skupštine grada juče je održan konsultativni sastanak predstavnika radne grupe vlade za izradu drugog nacrta nacionalnog akcionog plana za primjenu rezolucije 1325 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, žene, mir i bezbednost. U debati su učestvovali predstavnici grada Vranja kao i prisutni građani kojima se prvo obratio zamenik gradonačelnika Dragoljub Stevanović. Smatram da organizacija civilnog društva ima presudnu ulogu u izgradnji NAP-a. Grad je dao svoj doprinos u poboljšanju ravnopravnosti na radnom mestu, uvođenju rodnosenzitivnog jezika, implementaciji rodnosenzitivnog budžetiranja, kao i izgradnju sigurne kuće, istakao je Stevanović. Proces konsultacija biće otvoren do 30. maja. U aprilu je sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje zaposleno 26.565 osoba koje su prijavljene na obavezno socijalno osiguranje, izjavio je danas ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin. Vulin je nakon otvaranja regionalne konferencije zapošljavanje teže zapošljivih grupa istakao da je na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje 735.265 nezaposlenih lica, što je smanjenje u odnosu na prošli mesec. Ali da je bitno da je u aprilu sa te evidencije zaposleno 26.565 osoba koje su prijavljene na obavezno socijalno osiguranje. Čitavo naše društvo mora da se uključi u borbu protiv nezaposlenosti. U Srbiji ima 143.000 ljudi koji su radno sposobni, a primaju novčanu socijalnu pomoć. I mi moramo da učinimo sve da bi ti ljudi preuzeli svoju sudbinu u svoje ruke, da bi počeli da se angažuju, ako je potrebno kroz neki oblik učenja, doškolovavanja, usvajanja novih veština, pa naravno nakon toga i aktivno učešće u traženju posla i učešće na tržištu rada, u čemu Nacionalna služba za zapošljavanje će imati ključnu ulogu kada bude bio donet novi zakon o socijalnom osiguranju koji će regulisati upravo položaj ovih kategorija. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović rekao je da statistika pokazuje da je stopa nezaposlenosti u Srbiji duplo veća u odnosu na prosek u zemljama Evropske unije, ali da je u poslednjih 2 do 3 godine napravljen pozitivan trend. Ono što pokazuju statistike jeste da je naša stopa nezaposlenosti duplo veća u odnosu na prosek
svih zemalja Evropske unije. Takođe, duplo veća stopa je nezaposlenosti mladih do 30 godina u odnosu na prosek zemalja Evropske unije, ali možemo reći da smo ipak u poslednjih 2 do 3 godine imali jednu tendenciju koji se može nazvati pozitivan trend, imajući u vidu da je prosečna stopa nezaposlenosti u 2015. godini bila 17,7%, ona je za 1,5 manja u odnosu na 2014. a 4,4% manja u odnosu na 2013. godinu. To je ono što se može iskazati kroz pozitivne trendove, ali svakako smo još uvek daleko od naših željenih ciljeva da se stopa nezaposlenosti spusti ispod 15%. Očekujemo i anketu o radnoj snazi za prvi kvartal 2016. godine. Verujemo da se ti trendovi neće pokvariti, ali svakako da u ovoj godini pred nacionalnom službom je težak zadatak, dakle da što veći broj lica iz kategorije teže zapošljivih uključi u mere aktivne politike zapošljavanja. Razvojni program Evropski progres objavio je javni poziv za dodelu bespovratnih sredstava organizacijama civilnog društva koje se bave unapređenjem položaja romske zajednice kako bi inicirale i realizovale mere u oblasti obrazovanja, zapošljavanja, stanovanja, socijalne i zdravstvene zaštite i bezbednosti koje će doprineti socijalnoj uključenosti Roma i Romkinja. Ovu aktivnost donatori programa Evropska unija i vlada Švajcarska podržat će sa 150.000 evra. Pravo na učešće na konkursu imaju romske i druge organizacije civilnog društva kao i romske asocijacije sa dokazanim iskustvom u sprovođenju projekata koji su usmereni na Rome. Atletičar Kristijan Stošić iz Vranja osvojio je prvo mesto na atraktivnoj Sky Stairs trci na stepenicama u okviru Skyrunning Lige Srbije održanoj u Zubinom potoku. Trčalo se po nokaut sistemu gde je u jednoj trci trebalo preći 608 stepenika. Na trci je učestvovalo preko 40 takmičara. Najbrži 16 muškaraca i 8 žena se takmičilo na ispadanje, tako da je stazu trebalo istrčati više puta. U muškoj konkurenciji prvo mesto osvojio je Vranjanac Kristijan Stošić, drugi je bio Milan Ivić, a treći Dušan Bazić. U ženskoj konkurenciji prvo mesto osvojila je Jelena Selaković, druga je bila Sanja Cvetić, a treća Marija Đorđević. Poštovani gledaoci, pratili ste dnevnik televizije Infopuls. Želimo vam prijatno i ugodno večer.